asi najväčšie ratne priznáňa. Slavný porodca podrúdne šachnických. Ratne vojny malíny. Zajistá mi je občenení gosti. Zajistá mi je zdovoľstvo danas da sam zajedno s vama. I siguran sam da kao vi, kao ljudi koji ste u ovom proteklom periodu, vrijeme kad je to trebalo, stali na branik domovine, u ratu kojeg mi nismo ni priželjkivali, ni tražili, ali smo se odlučili da branimo nezavisnost, teritorijalni integritet i cjelovistost Bosne i Hercegovine, kao ljudi, nosioci najvećih ratnih priznanja, oni koji su prednjačili u toj borbi, da nemate ništa protiv. Da se ovakvim prilikama prvo sjetimo onih naših suboraca koji su dali svoje živote u toj borbi, ratnih vojnih invalida, a Boga mi i demobilizanih boraca, ljudi koji su svako u svom domenu zajedno sa svima vama dali svoj obol u borbi za nezavisnu i cjelovitu Bosnu i Hercegovinu. Tada smo branili Bosnu i Hercegovinu, odbranili, ali i danas traje borba za Bosnu i Hercegovinu, ali i traje borba protiv Bosne i Hercegovine. Nekim drugim sredstvima, malo prikrivenim ili potpuno otkrivenim, ali sam siguran da je u Bosni i Hercegovini sasvim dovoljno njenih ljudi koji su spremni da grade i brane svoju zemlju. Zato mi je zadovoljstvo da danas ovdje vidim jako puno mladih ljudi koje svi zajedno moramo učiti šta znači patriotizam, šta znači imati nezavisnu i suverenu zemlju i koje moramo učiti da je Bosna i Hercegovina od Unije do Drine, od Save do Mora i da je svaki pedalj ove zemlje svi u nas, svi njenih građana, svi građana Bosne i Hercegovine. Nisu slučajni dobitnici najvišeg ratnog priznanja izabrali 9. maj da bude njegov dan. To je dan koji se obilježava i kao dan pobjede nad fašizmom. To je dan Evrope i to je samo potvrda da su svi pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine vodili časnu i pravednu borbu, borbu za svoj narod, za sve narode Bosne i Hercegovine, borbu za Bosnu i Hercegovinu. Pred nama je vrijeme kada i u miru moramo graditi svoju zemlju, kada moramo realizovati ono zbog čega i zašto su njeni borci davali svoje živote. Naravno da to neće biti nimalo lako, naravno da moramo učiti mlade da je ekonomska nezavisnost, da je spremnost da radimo na izgradnju institucija Bosne i Hercegovine, da je spremnost da radimo na tome da naši ljudi koji su napustili Bosnu i Hercegovinu se vraćaju ovdje, najveći patriotski čin u ovom trenutku. Imajući u vidu svu tu svijest, ja još jednom želim iskoristiti ovu priliku da dobitnicima najviših ratnih priznanja čestitam njihov praznik, da svima nama čestitam dan pobjede nad fašizmom, da svima čestitam dan Evrope i neka živi Bosna i Hercegovina, jedina zemlja dva puta rođena u pobjedi nad fašizmom, neka živi Bosna i Hercegovina i svi njeni građani koji žele da žive za ovu zemlju sretno i pobjedno.